Druga regionalna konferencija o zdravstvenom wellness i spa turizmu održana je 22. novembra u hotelu M u organizaciji Centra za promociju wellness i spa u saradnji sa Klubom privrednih novinara. Konferencija je realizovana iz dva dela, radnog na kome su vodeći domaći i strani eksperti izlagali na teme održivi i profitabilni wellness i spa koncept u hotelima, edukacija i konsalting, projektovanje, izvođenje i opremanje wellness i spa centara i svečanog u kome su dodeljene tradicionalne nagrade Wellness Award i turistička plava zvezda za 2011. godinu. Konferencija je okupila eminentne domaće i strane eksperte iz oblasti turizma, a radno predsjedništvo su učinili direktorka konferencije magistar Nataša Ranitović, profesor dr. Milica Lazović, docent dr. Milisav Čutović, profesor dr. Radmila Živković i novinar Svetlana Zrilić. Konferenciju je otvorila Nataša Ranitović uz napomenu da je opšti cilj konferencije promovisanje razvoja zdravstvenog, wellness i spa turizma u Srbiji u skladu sa najnovijim trendovima i uspešnim praksama lidera iz regiona. Nakon njenog izlaganja prisutnima se obratio akademik Ljubiša Rakić. Usledilo je predavanje profesor dr. Milice Lazović, direktorke Instituta za rehabilitaciju Beograd, koja je govorila o značaju wellness ponude u specijalnim banjskim institucijama za rehabilitaciju. Profesorka Lazović je istakla da smo ove godine od Evropske unije dobili priznanje za razvoj rehabilitacije, ali i da ne postoji strategija za razvoj zdravstvenog i wellness turizma. Predsjednik SPA asocijacije Bugarske Jasen Rizov naglasio je da su lečenje vodom i zdrav način života koraci napred u razvoju spa biznisa. Predstavnik turističke organizacije Mađarske Peter Guljaš dao je pregled uspešne decenije razvoja zdravstvenog turizma u Mađarskoj, dok je docent dr. Milisav Čutović naglasio da težište u spa centrima treba da bude na holističkom pristupu čoveku i da se u spa centru moraju nalaziti smešteni kapaciteti svih kategorija, kao i ambijent za psihičku relaksaciju. Profesor dr. Slavica Suzić govorila je o niskomineralnim vodama kao izvoru za pravilnu hidrataciju, predstavljajući brend Rosa. Adele Huš iz Hunguest Hotels Group govorila je o inovacijama i novim proizvodima u zdravstvenom, wellness i spa turizmu, neophodnim za održivi razvoj poslovanja. Nenad Ikonić, menadžer hotela Izvor iz Aranđelovca, ukazao je na to šta čini strategiju uspešnog poslovanja u wellnessu. Slađana Blagojević, rukovodilac marketinga u specijalnoj bolnici Merkur Vrnjačka Banja, govorila je o unapređenju turističkog proizvoda u zdravstvenom turizmu. O značaju C-Climate uređaja i Solisarijuma govorio je Vladeta Radivojević, vlasnik preduzeća Bibis. Suplement Kolagen plus C predstavljen je u okviru wellness radionice. Miodrag Bradić iz firme Sportlife govorio je o opremanju fitness centara. George Tavelis, izvršni direktor kompanije Spa Creators sa Kipra, ukazao je na značaj konsaltinga u kreiranju jednog uspešnog i profitabilnog spa koncepta. Ključno za wellness sadržaj je odmor, sadržaj baziran na psihološkom efektu, dok spa treba da bude spoj između zdravstvenog i wellness turizma, zaključila je direktorka hotela Blanka Resort & Spa Nikolina Jovanović. Savremene projektantske aspekte razmotrio je docent dr. Igor Rajković u svom izlaganju na temu Arhitektura slobodnog vremena. Primer dobrog projektovanja u praksi dala je inženjer arhitekture Branka Bošnjak, koja je u slici i reči predstavila rekonstrukcije urađene u Ribarskoj banji. Učesnici konferencije su se složili da je razvoj zdravstvenog wellness i spa turizma jedan od prioriteta i da je neophodno da država bude uključena u njegovu realizaciju, pre svega stvaranjem povoljnog ambijenta za domaće i strane investitore.